gladnim radnicima Bilećanke, koji mjesecima i godinama nisu primili plate. Dogorilo je do nokata, pa su odlučili da izađu na ulice kako bi ostvarili bar neka svoja prava. Preduzeće je privatizovano prije 12 godina, a radnici smatraju da je to urađeno mimo zakona, jer je procijenjena vrijednost firme bila 8,5 miliona maraka, a kupljena je za svega 45.000 maraka stare devizne štednje. Osnovna sredstva za rad i poslovni prostori u Beogradu, Herceg Novom, Skoplju i drugim gradovima su prodani, a većini radnika godinama se ne isplaćuju plate i doprinosi. Oni su se u više navrata obraćali inspekcijama, poreskoj upravi, vladi i opštini Bileća, ali niko nikada nije utvrdio nepravilnosti. Ovdje sam ja radio 40 godina, bio smjenovođa i majstor u ovome odjeljenju gdje je bilo preko 45-46 mašina, non stop skali tepih. Međutim, sad kad sam ušao i ovo vidio, žalosno je. Za ovo treba neko da se objesi, za moj pojam. Nezakonito prodavanje naših mašina, neuplaćeni radni staž, izdana uzdanih 15-ak to krčmi, najvjerovatnije u sklopu s vladom i sa onim lopovima, što izdana udan, čitaju nam, sramota me nije reći. Sa 37 godina radnog staža samo mi je uplaćeno 28 godina. Da se ispita prodaja predstavništva po bivšim republikama, Jugoslavije prodaja osnovnih sredstava i obračun plata po pojedincu, znači po svakom pojedincu od 1998. pa do danas, da ne manipulišemo ovim ciframa, je li nekom uplaćeno, je li se nekom duguje 30 plata ili penzionerima 25 i tako dalje. Sa druge strane, direktor Bilećanke Rajko Rogan tvrdi da se posluje po zakonu i da su imovina i sredstva za rad prodata u saglasnost skupštine akcionara kako bi se novac uložio u proizvodnju. I mi smo bili na reviziji privatizacije. Mi smo imali ovdje inspekcije. Nijedan detalj nije uradila mimo zakon, a pogotovo mimo domaćinskog poslovanja. Mi smo rasvodovali, nažalost, dio opreme iz 59. 60. 61. godine. Prije rata u Bilećanki je radilo 1.500, a danas posla ima svega za 30 radnika. I dok jedni radnici traže stečaj, u upravi preduzeća su uvjereni da će se firma oporaviti i da će se na posao vratiti 100 radnika. Ostaje da se vidi da li će protesti uticati na državne institucije kako bi se preispitale tvrdnje radnika.